tenzija je sve veća što se više bliži kraj takmičenja, zbog čega se dosta priča o plasmanima, a aktuelna nadmetanja samo dodatno potežu različite spekulacije. Mozak operacije realitija Veliki šef obavestio je učesnike realitija Elita prošle subote da je vreme da glasaju za najpožrtvovanije učesnike, a elitari su danas birali i najsitničavije učesnike u Beloj kući. Pravo na glasanje imao i auditorijum, a sada su stigli i rezultati preseka glasanja, a pročitaće ih takmičarima Milan Milošević. Najpožrtvovaniji su prema anketi Anđelo Ranković, Anita Stanojlović i Miona Jovanović. Također prema anketi su najsitničaviji Ivan Marinković, Bojana Pavlović i Milena Kačaveta.